Ovaj utorak pravi sportski dan. Nastupaju fudbalske reprezentacije kao i vaterpolisti. Aktivni će biti košarkaši naših najvećih klubova, dok će veče začiniti Novak Đoković. Radio Televizija Srbije direktno će prenositi fudbal, vaterpolo, naravno i tenis. Mlada fudbalska reprezentacija Srbije pokušat će večeras u Norveškoj da odbrani dva gola prednosti iz prve baraž utakmice sa vršnjacima iz Norveške i plasira se na prvenstvo Evrope. U našem timu očekuju da svi igrači budu spremni za važan duel koji domaća selekcija dočekuje pojačana sa dva igrača iz A tima Norveške. Susret u Dramenu igra se od 19 časova, a direktan prenos je na drugom programu RTS-a. Od 20 sati seniori Srbije igraju poslednji meč u 2016. godini. Protivnik je selekcija Ukrajine. Daću priliku igračima koji nisu mnogo igrali u poslednje vreme u reprezentaciji. Na njima je sada da se nametnu i da mi se pokažu da imaju svoje mesto u reprezentaciji. Prijateljski duel u Harkovu Ukrajina-Srbija počinje u 20 časova. Meč sa Dominikom Timom za Đokovića je, kako sam kaže, bio dobar test koji je uspeo da položi. Danas ga u drugom kolu završenog turnira u Londonu očekuje Miloš Raonić. Kanađanin crnogorskog porekla je do sada sa Novakom igrao 7 puta, a naš teniser je u svim susretima pobedio. Osmi duel na programu je od 21 sat. Direktan prenos je na prvom programu RTS-a. Juče je u drugoj grupi Andy Murray savladao Marina Čilića sa 2-0. Istim rezultatom Nišikori je bio bolji od Vavrinke. Olimpijski, svetski i evropski šampioni vaterpolisti Srbije počinju novi ciklus u svetskoj ligi. Prvu utakmicu posle olimpijskih igara izabranici Dejana Savića odigraće u Kragujevcu protiv selekcije Rumunije. Ekipa se promenila i da jednostavno zarad nekog opšteg dobrog i tog Tokija 2020. valja se sada i da kažem malo stati, povući ručna. Utakmica Srbija-Rumunija igra se u bazenu sportskog centra Park u Kragujevcu sa početkom od 17:30. Direktan prenos je na drugom programu RTS-a. Košarkaši Crvene zvezde u sedmom kolu Evrolige igraju u Nemačkoj protiv Bamberga. Crveno-belima ovaj duel dolazi u vrlo teškom trenutku s obzirom na to da svaka dva dana igraju utakmice u različitim takmičenjima. Bamberg i Crvena zvezda su do sada u eliti ostvarili učinak od po dve pobede i 4 poraza. Utakmice u Bavarskoj počinje u 20 časova. U istom terminu košarkaši Partizana ugostiće belgijski Charleroi u petom kolu Lige šampiona. Crno-beli su do sada u ovom takmičenju zabeležili 3 pobede i 1 poraz. Belgijski tim nema ni jedan trijumf. Prodaja karata počinje u 17 časova na blagajni hale Aleksandar Nikolić.